Galenika fitofarmacija preporučuje. Loši vremenski uslovi dodatno su opteretili ove godine povrtare koji se bave plasteničkom proizvodnjom, tako da za njih pauze neće biti, jer ovih dana počinje period kada je neophodno biljke zaštititi od bolesti i štetočina. Da bi se sprečila pojava bolesti biljaka, neizostavna je preventivna primjena fungicida, a preporuka stručne službe Galenike fitofarmacije je preparat Promesa. To je fungicid koji ispoljava visoku efikasnost u suzbijanju velikog broja prouzrokovača biljnih bolesti, pre svega plamenjači i crne pegavosti, ali i pepelnici kod povrtarskih kultura. Primenjuje se preventivno pre sticanja uslova za zarazu, a najkasnije u vreme pojave prvih simptoma oboljenja. Nakon primene, Promesa obezbeđuje kontaktno i sistemično delovanje. Aktivna materija se širi kroz biljku s provodnim sistemom, to je ksilemom, i na taj način ima dugotrajno delovanje na prouzrokovače bolesti. Naročito je značajna primjena Promese u zaštiti krastavca zbog kratke karence. Kada je reč o kratkoj karenci, i preparat Legat može da se primjeni u zaštiti krastavca od prouzrokovača plamenjače. Legat je još jedan sistemični fungicid sa protektivnim i kurativnim delovanjem koji se primenjuje u intervalu na 5 do 10 dana. Za suzbijanje sive truleži na povrću, pre svega na paradajzu, pogotovo odmah po zalamanju grana, zatim u vreme cvetanja, precvetavanja i formiranja plodova, preporuka je primjena pehara. To je fungicid koji se odlikuje lokal sistemičnim delovanjem i efikasan je na nižim temperaturama. Za suzbijanje različitih štetočina u povrću, pre svega vaši, bele leptiraste vaši i ostalih, preporuka je primeniti insekticid Pollux. Pollux pruža brz efekat i deluje kontaktno i digestivno na sve pokretne stadijume insekata. Ovaj preparat će dobro delovati na odrasle jedinke tute apsolute u paradajzu. Od insekticida svakako ne treba izostaviti ni preparat Harpun, koji pripada grupi regulatora rasta i razvića insekta. Najbolja efikasnost harpuna se postiže kada se depozit preparata nanese na biljku pre poleganja jaja ili na sveže položena jaja, a to znači treba ga primeniti u vreme pojave prvih imaga, to jest odraslih jedinki. Da bi se umanjile posljedice stresa kod biljaka usled različitih abiotskih i biotskih faktora, preporuka je folijarna primjena aminokiselina, a to su Active Vegetativ ili Active Gold u zavisnosti od faze razvoja. Za visoke prinose i kvalitet povrća, jedan od preduslova je i dobro izbalansirana ishrana. Galenika fitofarmacija ima i za to rešenje – vodotopiva đubriva Soluvek, čiji odnos azota, fosfora i kalijuma će zavisiti od faze razvoja. Na početku vegetacije đubrivo sa naglašenim sadržajem fosfora Soluvek Green. U fazi intenzivnog porasta Soluvek Orange ili Soluvek Forte. Od faze formiranja plodova đubrivo sa povećanim sadržajem kalijuma, ali i magnezijuma Soluvek Parma. U fazi intenzivnog nalivanja plodova Soluvek Premium. Radi boljeg usvajanja hraniva iz zemljišta, preporuka je i primjena huminskih kiselina koje sadrži preparat Fertigal Humi Pro. Ovaj preparat se može primeniti i nekoliko puta u toku vegetacije preko sistema za navodnjavanje. Blagovremena zaštita od bolesti i štetočina i dobro izbalansirana ishrana osnovni su uslovi za visok prinos, dobar kvalitet, a samim tim i profitabilnost u proizvodnji povrća.